4 poslanika DNS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske koji su isključeni iz stranke formirali su Nezavisni demokratski klub. Predsjednica kluba biće Spomenka Stevanović, a članovi Nedeljko Čubrilović, Milan Dakić i Spomenko Stojanović. Ovo je najavljuju prvi korak u formiranju nove političke partije. 4 bivša člana DNS-a poručila su da je formiranje Nezavisnog demokratskog kluba odgovor na njihovo isključivanje iz stranke. Iako o tome još nije donesena konačna odluka na glavnom odboru, kažu da ni oni ne žele da budu dio ovakvog DNS-a u kojem mala grupa, kako kažu, enormno bogatih članova, nameće svoje stavove. Jedan dio ljudi je direktno uključen u rukovodstvo Demokratskog narodnog saveza, a drugi dio tih ljudi, nažalost, nisu ni članovi stranke, ali i sjenke upravljaju politikom Demokratskog narodnog saveza. Kap koja je konačno prelila čašu bila je favorizovanje članova iz Prijedorske regije prilikom predlaganja kandidata za članove skupštinskih tijela i komisija, a nezasluženom smatraju i kandidaturu Ognjena Tadića za Vijeće naroda. Iz ovog kluba poručuju da će on ubrzo prerasti u novu stranku i da imaju podršku velikog broja članova DNS-a. Još ne znaju kako će se zvati niti ko će im biti predsjednik, ali očekuju da budu dio nove vlade. O tome kažu tek treba da razgovaraju sa mandatarom Radovanom Viškovićem. Obzirom da je mandatar okončao sve razgovore sa ove prethodne razgovore sa političkim strankama, mi očekujemo da dobijemo priliku da im razgovaramo oko toga. Šta očekujemo, vidjet ćemo na razgovorima, da nema tamo 30 ministarstava, možda nećemo dobiti ni jedno, možda ćemo dobiti 5. Ne možemo prejudicirati nikakvo rješenje dok ne obavimo bar prvi taj razgovor. Isključeni članovi DNS-a kažu da ne očekuju probleme sa dojučerašnjim stranačkim kolegama u funkcionisanju skupštinske većine, ali ni vlade ako budu njen dio.